U julu prošle godine, kada je preuzela dužnost zamjenika ambasadora u američkoj ambasadi u našoj zemlji, i tu funkciju obavlja i danas. Prije BiH, Cefkinova je radila u State Departmentu te u konzulatima u Mexico Cityju i Parizu, zatim u Državnom uredu za regionalne poslove Evropske unije, te je bila savjetnik za politička pitanja u više država u Africi i na Filipinima. Posjetu Zenici iskoristila je za upoznavanje sa trenutnom političkom situacijom u našem gradu i dinamikom razvoja općine i standardom stanovništva, te je održala i predavanje u općoj biblioteci na temu Američka politika u Bosni i Hercegovini, gdje je istakla potrebu uključivanja naše zemlje u Evropsku uniju, ali pod uslovom da se ispune određeni uslovi. Prošle godine u novembru Bosna i Hercegovina napravila je također jedan važan korak naprijed ka tom cilju, kada je pozvana da se priključi Partnerstvu za mir NATO saveza. Sjedinjene Američke Države ostaju posvećene davanju podrške Bosni i Hercegovini i ispunjavanju obaveza Bosne i Hercegovine prema Partnerstvu za mir, uključujući i dovršenje već započete i reforme koja se odvija, to je reforma odbrane. Ostvarenje ovih ciljeva predstavljaće važan korak ka punopravnom članstvu u NATO savezu. Ali da bi zemlja bila u potpunosti sigurna i napredovala dalje, Sjedinjene Američke Države zaista su ubijeđene da Bosna i Hercegovina mora napredovati i na svom putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Zbog toga smo mi toliko zabrinuti zbog trenutnog ćošaka do kojeg se došlo u vezi sa sporazumom o policijskoj reformi, koja predstavlja jedan od uslova koji je Evropska unija postavila za potpisivanje sporazuma o priključivanju. U sklopu svoje posjete, Judith Cefkin posjetila je američki kutak koji djeluje pri općoj biblioteci, te je obišla i Zeničku sinagogu.